Divlja deponija u Gornjem Međurovu. Nesavesni građani tu već dve decenije odlažu staru belu tehniku, sanitarije i metal, a pravna lica raznih građevinskih firmi staklo i šut. Ovo je jedan od najekstremnijih primjera divlje deponije na području Niša. Ovdje je problematično to što je ovaj prostor ipak malo udaljen od naseljenog mesta i veoma je pogodno mesto bilo da se ovako odlaže. Zato ćemo mi sada postaviti table na samom početku ulaza, prilaza ovdje i na taj način ćemo sprečiti. Naši inspektori će dežurati svakodnevno i zahtevat će od tih, da kažem, graditelja da dostave potvrdu gdje su odložili otpad, a to je svakako mjesto gradske deponije. Ironija je što je gradska deponija od ove lokacije udaljena samo kilometar, kažu u Medijani. Dodaju da se godišnje sa seoskih i gradskih divljih deponija ukloni od 4,5 do 5.000 kubika otpada i da su programom predviđeni samo pojedini delovi u Gornjem Međurovu. Ovdje se bez kontrole već 20 godina odlaže otpad. Ovdje ima preko 100.000 kubika otpada. Zato je veoma važno da se kaže da sva fizička lica na teritoriji grada Niša potpuno besplatno mogu da odlažu svoj komunalni otpad i građevinski otpad i sve ostale vrste otpada, sem opasnog otpada, na našu gradsku deponiju. Za fizička lica vam je ulaz na gradsku deponiju potpuno besplatan. Za pravna lica nije, zato što pravna lica uračunaju taj odvoz otpada u cenu svojih radova. U Nišu se svake godine mapira više od 40 divljih deponija, za čije uklanjanje se iz gradske kase izdvaja i do 5 miliona dinara. Potrebna je edukacija pre svega najmlađih kako bi se promenila svest o važnosti zaštite životne sredine, kaže gradonačelnica Niša. Nije realno očekivati da ovo može da se sanira za 2 dana ili za 20 dana. Trebalo bi sada da sednemo, da vidimo prvo, da napravimo dobre procene, koliko je ovo zaista veliko, šta nam valja činiti, koliko para za to treba izdvojiti. Novac u ovom trenutku nije problem, uradit ćemo rebalans i daćemo više od 5 miliona Medijani da to očisti. Ali pitanje je šta dalje, da li će komunalna inspekcija koja će dežurati ovdje zaista imati snage da 365 dana kontroliše ovaj prostor, a uz to ovo nije jedina deponija koju smo mi locirali u gradu. Medijana će naredne sedmice u saradnji sa gradom, raznih firmi i preduzeća Srbija voda čistiti priobalje reke Nišave između dva mosta, od Kamenog do mosta kod Medoševca.